Bolnica je, prema riječima direktorice Sonje Radojičić, od oktobra bila bez vozila za prevoz ugroženih bolesnika. Podsjetivši da bolnica pokriva veliko područje oko grada, ona je istakla da je nabavka ovog vozila za njih bila veoma hitna. Mi smo imali 2 vozila koji su starijeg datuma. U oktobru jedno nam se potpuno pokvarilo bez mogućnosti upotrebe. Onda smo se sa tim jednim autom našim završavali posao i uz pomoć naravno direktora Doma zdravlja Dragana Vušurovića da nas pokriva kad je naše sanitetsko vozilo, odnosno transportno vozilo u kliničkom centru, u Brezoviku, u Dobroti, u Risnu, gde smo mi imali obavezu da transportujemo naše pacijente. Vrijednost vozila je 37.000 eura, a kako su istakli iz privrednog kluba, Renault Allianz je odobrio popust kako bi na neki način i oni učestvovali u akciji, pa je Renault Mobil koštao oko 32.000 eura. Privrednici Cetinja su još jednom pokazali i dokazali da pored usredsređenosti na povećanje vlastitog profita imaju veliko ljudsko srce spremno da pomogne tamo gdje je to najpotrebnije. Zaista sam bez lažne skromnosti ponosan na sve koji su učestvovali u ovoj humanoj akciji, koja zasigurno neće biti posljednja, a ovom prilikom moram pomenuti akciju koja je upravo realizovana, a to je obezbeđenje novčanih sredstava za nabavku lifta za osobe sa posebnim potrebama u zgradi Prijestonice. Iz privrednog kluba Prijestonice istakli su da će i naredne godine nastaviti sa sličnim akcijama.